Komemorativnom sjednicom Skupštine kantona Sarajevo, Gradskog vijeća Sarajeva i općinskih vijeća sa područja kantona Sarajevo obilježen je 5. februar, dan sjećanja na sve poginule građane Sarajeva u periodu od 1992. do 1995. godine i 25. godišnjica stradanja 68 sugrađana na pijaci Markale. Predsjedavajući Skupštine kantona Sarajevo je istakao da je Skupština donijela odluku da se 5. februar obilježava kao dan svih žrtava u Sarajevu pod opsadom. Najmanje što možemo učiniti jeste da se njih prisjetimo na jednom ovakvom komemorativnom danu. Nažalost, ja svake godine konstatujem da mi nismo učinili dovoljno za porodice onih koji su svoje živote položili i utkali u temelje države Bosne i Hercegovine i cijenim da bismo kao društvo trebali imati to kao jedan od prioritetnih zadataka. Sve što smo mogli i dalje ćemo naravno u istoriji, ako ste pratili, mijenjali smo nastavne planove i programe u našim školama da bi djeca naučila pravu istinu. Ko su haški optuženici, presuđenici, šta su oni u stvari radili državi Bosne i Hercegovine, ko je ubio tih 1600 djece, kome se za to sudi. Dakle, koliko god oni budu širili taj svoj koncept laži, mi ćemo ovakvim jakim konceptom istine odgovarati na takve nove nasrtaje na Bosnu i Hercegovinu. Kantonalni premijer Edin Forto naglasio je da je 5. februar dan svih žrtava opkoljenog rada. Ovo je nešto, način na koji se sjećamo svih žrtava opkoljenog Sarajeva. Naravno, ne može se ni na koji način nadoknaditi porodicama žrtava. Ono što je naš zadatak, a vidite u kakvom vremenu živimo, revizije onoga što se desilo, dakle pokušaja da se napravi, da se promijeni način na koji se interpretira nešto što smo mi doživjeli i vrlo dobro znamo kako je to bilo i vrlo dobro znamo šta se dogodilo. Prije 25. godine, 5. februara, sa područja Mrkovića ispaljena je minobacačka granata kalibra 120 mm, od koje je smrtno stradalo 68 građana Sarajeva, dok ih je 142 teže i lakše ranjeno.